Danijela, evo, za vikend 8. međunarodni plivački miting, 9. i 10. jul, interesovanje nikad veće i odziv. Tako je, upravo, evo, završili smo neke preliminarne, to jest ne preliminarne, nego završili smo konačnu prijavu svih takmičara i konačno imamo izvještaj svih prijavljenih plivačkih klubova i reprezentacija i ovo je najuspješnije takmičenje za nas i mislim da će ovaj Montenegro Open biti najuspješniji. Ono što treba napomenuti jeste da će ove godine nastupiti 37 klubova iz čak 11 zemalja sa ukupno 400 takmičara i mislim da je to broj koji nismo imali nikad do sada i da nam je to naravno obaveza i za sve u buduće da svake godine pravimo sve bolji i bolji miting. Još jedan dokaz da plivanje polako se podiže na viši nivo i dobro je što je ovakvih takmičenja više u Crnoj Gori, da se ovaj sport još više razvija. Svakako i ono što je najbitniji podatak uopšte za crnogorske klubove jeste da će 146 takmičara iz Crne Gore nastupiti i to je opet rekord za Montenegro Open koji evo već 8 godina unazad organizujemo jako lijepo, tako da i to sami pokazatelj da raste broj naših plivača i da imamo sve više gostiju iz inostranstva, stvarno pokazuje da radimo dobru stvar, ali normalno to je obaveza za ubuduće da moramo podići nivo takmičenja, organizacije i svega na mnogo veći i normalno da ćemo ići u skladu i sa tim i to su i naše želje i težnje za ubuduće. Biće i takmičara koji su učestvovali na finalima svjetskih i europskih šampionata, osvajači i medalja na nekim velikim takmičenjima. Jeste, mislim da će prvi put trke, finalne trke, pričamo o finalnim trkama jer će u subotu i nedelju ujutro biti kvalifikacije za seniorske plivače, da će za njih popodnevna finala biti, da će po prvi put finala biti onako prava finala, izjednačena finala, a ove godine pored jako dobrih juniorskih reprezentativaca zemalja iz okruženja imat ćemo i plivače. Evo neka najnovija vijest jeste da je plivačica Srbije Nina Stanisavljević osvojila medalju na upravo završenim mediteranskim igrama na 50 leđno i to je bila prva i jedan od plivača će biti Uroš Nikolić koji je finalista i olimpijskih igara i svjetskog prvenstva sada završenog u Budimpešti. Tako da bit će jako puno interesantnih plivača, jako puno interesantnih trka i ovo je naravno poziv za sve ljude koji vole plivanje i da će u Podgorici biti sigurno spektakl.